Dobar dan, dragi gledaoci Smart Info portala, ali i emisije Kriza, koja treba da ponudi nešto novo na našoj multimedijalnoj sceni, da se bavi detektovanjem problema, identifikacijom, da se svakako upustimo u jednu analizu zajedničku, ali i da dođemo do određenih rješenja i ponudimo rješenja nadležnim institucijama. Emisija Kriza će imati različite spektre gostovanja, ali ono što moramo znati, najveća kriza u Bosni i Hercegovini je njeno društveno-političko uređenje. Nažalost, ovakvo društveno-političko uređenje, definisano Dejtonskim mirovnim sporazumom, je davno prevaziđeno i mislim da mi trebamo razmišljati svi zajedno o jednoj demokratizaciji i modernizaciji našeg društva. A ta demokratizacija neće doći ako se ne budemo bavili kriznim problemima i njihovim rješenjima. Naš današnji sagovornik je svima znani Muriz Memić, pa slobodno mogu reći jedan sinonim borbe za pravdu i za istinu. I ja bih Muriza zamolio da krenemo nekako iz početka te njegove pravne borbe kada je i prije nekih 6-7 godina u Pribeovom izvještaju naglašeno da u stvari slučaj ubistva Dženana Memića je jedan od elokventnih primjera kršenja zakona i prioritet za rješavanje. Pa Murize, šta možete reći, a da do sad nije ispričano i što bi nam moglo biti tema? Dobar dan i hvala na pozivu. I evo ja ću odmah krenuti od tog izvještaja. Znači, Europska komisija je radila izvještaj o stanju u pravosuđu u Bosni i Hercegovini. Taj izvještaj je radio njemački sudija Reinhard Priebe. U izvještaju kada je prezentiran stoji da je stanje katastrofalno u pravosuđu BiH. Ja sam saslušavan 2,5 sata pred tim sudijom i tu je bilo 6 njih, znači što tužilaca, što sudija. Znači Španac, Portugalac, Holanđanin, Poljak, Italijan, Francuz i Njemac. I 2,5 sata ja sam pričao o slučaju, šta su radili u početku, kako su to pokušali sakriti, kako je presudio kantonalni sud, vrhovni obara, opet vraćano na kantonalni i eto, na kraju je to završeno. Znači, to je bio izvještaj komisijski od 6 eksperata sudaca kojima je predsjedavao sudija Priebe. I to je jedan ozbiljan tim koji je to sve sagledao i onda donio zaključke koje je donio. Znači, to je Europska komisija formirala taj tim. Tim je bio, znači, i oni su uradili taj izvještaj i rekli su da je stanje katastrofalno, a da je prioritet u rješavanju slučaj Dženan Memić i David Dragičević. Iako se oni ne bave pojedinačnim slučajevima, ali za ovo su rekli da je prioritet. Znači, oni su dali zadatak domaćem pravosuđu, da kažu da je to prioritet u rješavanju u vladavini prava, u rješavanju poglavlja 23 i sve ovo ostalo što ide u obavezama, je li tako, prema Evropskoj uniji. I šta se uradilo od tada? I evo vidite, to je sada na sudu Bosne i Hercegovine. Vi znate da je vođen jedan postupak i kako se je završio. Eto, konačno ta Alisa Mutap je u zatvoru, trenutno leži, ali evo drugi postupak sa krupnim zvjerkama, da kažem, još nikako da krene, evo to traje 6-7 godina, te istrage predugo traju, evo sad zadnja dešavanja, obustavlja se istraga protiv glavnih aktera, Dalide Burzić, bivše glavne kantonalne tužiteljice, bivše komesara Vahida Ćošća, vještaka saobraćajne struke Ševala Kovačevića, bivšeg tužioca Čato Merisa, policajac Akib Kremo, obustavlja istragu, protok vremena. Najbanalniji primjer, znači išli su da prođe vrijeme jer ima zakonski rok dokad se može voditi istraga. Kakav je vaš osjećaj? Da li je to sad subjektivno ili objektivno mišljenje? Vi, koliko znam iz drugih medija, vi vladate i određenim zvaničnim informacijama. To nije samo mišljenje jedne oštećene strane, nego i zvanične informacije gdje relevantni dokumenti i niz svjedoka potvrđuju to što govorite. To je informacija iz tužilaštva Bosne i Hercegovine koje su meni saopštili tužioci postupajući. Imao sam sastanak i sa glavnim tužiocem Milankom Kajganićem, isto mi je rečeno moraju obustaviti. A šta je razlog obustavljanja? Pa oni kažu nemaju dokaza. Ja tvrdim da imaju dokaza i previše, ali namjerno su išli na protok vremena da mogu obustaviti istragu. I ja tvrdim da su davno mogli uhapsiti i ubice i ove pomagače
i da bude podignuta optužnica, međutim oni su to vješto u iskoristili. medijima se i prenijela informacija, vi ste to javno pokazali, da postoje zvanični dokumenti u kojima je vodi jedan od tragova prema ubicama. Te dokumente nikad niko nije provjerio. Možda su i provjerili, ali da ja ne znam. Tu postoje imena mogućih počinioca. Pa ne može da vi ne znate. Ako je u sudskom postupku, onda mora u sudskom spisu biti neki trag. Ako je neko saslušavan, mora biti njegova izjava. Ne može se voditi tajna operacija. Ne moraju meni sve tužioci ni reći, ni mom advokatu. Ali mi većinu toga znamo zato što se svjedoci živi koji su gledali događaj javili prvo nama, pa onda u tužilaštvo. Tako da mi baratamo tim informacijama. Ali tužioci to nikada nisu htjeli dovesti do kraja i evo šta se i sada desilo. Znači, najsramniji čin obustavljanje istrage protiv glavnih aktera. I oni su mislili da ćemo se mi pomiriti s tim, međutim ja se ne mogu pomiriti kad znam da imaju dokaze. Posljednja informacija je da u stvari sada se nekako istraga vraća na početak. Pa na početak, oni kažu sada je FUP je preuzeo novu istragu, znači radili su 4 godine sa kantonalnim MUP-om, stalno smo i upozoravali na to, ne mogu ljudi iz MUP-a, policajci, kriminalci, ja ih zovem, koji su pustili ubicu koji je bio uhapšen tu noć, počinioc, i oni sad da vode istragu. Normalno da će štititi jedni druge, jer vrana vrani oči ne vadi. Evo sad je preuzeo FUP, oni kažu idu iz početka, tako i tužioci kažu, Čazim Hasan Spajić. Ajmo sad tu malo stati da vas pitam onako kao neko ko je dugo godina radio u strukturama Ministarstva unutrašnjih poslova. Kad se krene u istragu, onda prvo bi trebalo logičkim slijedom stvari, a to znaju svaki od iskusnijih istražitelja, da se krene od onoga ko je prijavio određene informacije, a to ste prije svega vi. Da li je vas iko pozvao? Evo već je prošlo mjesec dana od kada se ovo dešava oko obustave istrage, niko me nije pozvao. A sad ste vi dobro rekli, početnici i u MUP-u, i u FUP-u, i u SIP-i treba da znaju da se krene od prijavitelja. Eto, ja ću reći od mene, od prijavitelja. Znači, oni su mene trebali saslušati da ja iznesem svoja saznanja. Jer faktički radi se po vašoj krivičnoj prijavi, gdje ste vi pobrojali čitav jedan niz ljudi koji su bili uključeni u zataškavanje čitavog slučaja, ali ste tu detektovali kroz istragu, kroz tu svoju krivičnu prijavu i elemente koji vode do ubica. Tako je, ja sad se pitam da li će tužioci prenijeti sve informacije ovim operativcima iz FUP-a, čime raspolažu. Jer oni ako opet sakriju neke stvari, džaba radimo posao. Jer tužilaštvo vodi istragu, a FUP je tu da... Dakle, vi ćete kroz svoj iskaz dati i povezati čitav slučaj, ponuditi relevantne informacije, tako da istražitelji mogu onda zajedno aktivno učestvovati, a ne čekati da im tužioci hoće li im reći ili neće reći šta da radi. Tako je. Treba istražitelji da su upoznati s čime ja raspolažem. I da vide hoće li tužioci im sve prenijeti. Evo ja opet se referiram na to kao poznavalac sistema, neko ko je dugo godina radio, uvijek je ta dvojna dilema. Da li istražitelj treba čekati naredbu tužioca pa postupati? Naravno, treba i tužilac da se uključi. Ali ako istražitelj ima saznanja po službenoj dužnosti, on je onda dužan da postupa i da izvještava tužioca o svojim koracima. Dakle, treba sada gledati sistem i sa strane istražitelja, a ne da istražitelji čekaju da protekne opet vrijeme, hoće li se neko sjetiti da određenu naredbu. Tako je, oni mogu po službenoj dužnosti da istraže, da daju tužiocima i nek nastave dalje. Ali to se u nas ne radi, to nije praksa. Pa tužioc je taj koji određuje... Praksa se Murize mora mijenjati, pogotovo kad je u pitanju vladavina prava. Mi treba da se referiramo na najbolje lekcije koje možemo naučiti od međunarodnih stručnjaka. A u međunarodnim sistemima, pogotovo evo sad smo svjedoci raspakivanja globalnog jednog sistema putem ovih aplikacija, tu se nije čekao ni tužilac ni sud. Tu su istražitelji napravili posao, a onda se uključio i sud i tužilaštvo. Tako je, ali dok to ne počnemo raditi, a krajnje je vrijeme, vidimo da to ne ovo društvo. Ja bi evo malo bi se opet vratio na ovaj famozni izvještaj Pribeove komisije. Namjerno ovdje sad govorim komisija jer ste vi to jako lijepo rekli da je to 6 stručnjaka, eksperata sa različitih strana Europe
znalaca svog posla koji su to zaključili. Dakle, to nije proizvoljno, to nije bio hir jednog čovjeka ili nekog tamo administrativca, nego to je jedan najveći ekspertni pravni tim koji je rekao šta tačno treba promijeniti u pravosuđu. Pribe je spomenuo vladavinu prava. Kroz čitav njegov izvještaj se provlači ta vladavina prava. Ono što bi ja sad isto kao podnositelj jedne od ključnih krivičnih prijava koju sam prošle godine podnio protiv visokih zvaničnika i aktuelne vlasti i nekih iz bivših nosilaca funkcija i vlasti, koji su odgovorni za određene političke zločine i ratne zločine u opkoljenom Sarajevu, a i nakon što je potpisan mirovni Dejtonski sporazum i koji su godinama i decenijama te zločine prikrivali zahvaljujući zloupotrebi svojih javnih ovlaštenja i funkcija koje su obavljali. Dakle, Pribe je tu upravo i koncentrisao njegova komisija na vladavinu prava. Bez vladavine prava mi ne možemo pričati ni o čemu drugom. Ako vladavina prava kao poglavlje 23 ne bude ključno poglavlje s kojim ćemo se odmah početi baviti, a ne čekati da tamo prođe još 5 ili 10 godina, da sve padne u zastaru, zaborav, da odumru svjedoci, da se sakriju dokazi i tako dalje. Dakle, ako se ne počnemo baviti vladavinom prava, onda mislim da nam i nije mjesto u Evropskoj uniji. Pa političari vješto plasiraju, idemo mi u Evropsku uniju, primit će nas u Evropsku uniju, nikada se neće nas primiti dok se ovo ne riješi, stanje u pravosuđu. Nema nama puta u Evropu. Prvo pravosuđe da se riješi, a evo nek riješi nekoliko slučajeva i moj i još neke i vaš slučaj koji ste prijavili, a onda tek možemo pričati o putu u Evropu. Najveća kriza u Bosni i Hercegovini je društveno-politička kriza i zato mi pričamo o krizama, ali počinjemo od te pravosudne krize. Ako imamo čvrsto pravosuđe koje će ovdje slijediti i čuvati vladavinu prava, onda mi imamo zaista svi nade da ćemo biti dio Evropske unije. Mi se vas da nadamo, ali evo, krupna stvar se desila. Predsjednik suda je uhapšen. Treba da mu se sudi. Predsjednik suda, pazite. Evo, i direktor obavještajne službe bivši. Direktor obavještajne službe. Tužilaca je još tu mnogo koji trebaju biti uhapšeni. I sudija. Ali ima mi čestiti i pošteni, ali ne mogu da dođu do izražaja da rade. Pa šta vi mislite, šta je dalje raditi? Šta onda treba sinhronizirano sa strane države, ali evo i pojedinačno? Šta vi kao oštećena strana, kao borac za pravdu možete uraditi? Da li je to obraćanje Briselu? Da li je to... Ja mislim da je prošlo puno vremena od tog prvog izvještaja, da treba uraditi ponovno izvještaj. I evo ja sam najavio da idem u Brisel, da prijavim opet nerad u pravosuđu, korupciju u pravosuđu, da Brisel se opet uključi, jer oni su desetine miliona eura uložili u rad pravosuđa. Evo ja se isto nudim da zajedno budem sa vama dio toga i da pozovem sve one koji imaju dokaze da su obespravljeni, da imaju dokaze da trebamo pomoći, odnosno da trebamo zatražiti pomoć međunarodnih institucija da nam pomognu da naše pravosuđe profunkcioniše. Ja hoću u Briselu da upoznam, znači te novce što su oni davali, najviše je potrošeno na seminare, izmišljene seminare, idu po 2-3 dana po hotelima, borave, sebi dodijele neke plakete, kako su oni zaslužni, kako oni rade, od toga nema ništa. To je sve mazanje očiju, zamazivanje. Oni pozivaju predavače na te seminare svoje prijatelje, svoje rodbinske veze, njima plaćaju te dnevnice, to je samo varanje, zamazivanje javnosti, jer to nije tako. Dakle, evo da javnosti pojednostavimo. Evropska unija je dala ogromne pare, desetine miliona eura koje su otišle u reformu pravosuđa. Ti novci su većinom odlazili u organizaciju nekih seminara, konferencija i tako dalje, ali rezultat je danas jedna velika prekrižena nula i mi nismo odmakli se još od ovih boljki koje imamo, evo 6, 7, 9, 10 godina u pravosuđu pa i duže i nismo riješili te slučajeve. Dakle, vi želite da upozorite Evropsku uniju i Brisel da oni prekontrolišu gdje su ti novci otišli. Da li su ti novci otišli u reformu pravosuđa ili su otišli u privatne džepove u pravosuđu za organizaciju raznih stranačkih i rođačkih seminara. Evo i ovo moram reći, znači upoznaćemo i tamo
Dok god politika bude postavljala glavnog tužioca, disciplinskog tužioca, predsjednika VSTV-a, predsjednika suda, nema tu reforme pravosuđa. Evo sada je bira novi predsjednik VSTV-a i znate kako je izabran. Oni se prvo dogovore, pa tek onda idu na glasanje. Ne može to tako. Ajmo na glasanje i da se tu glasa, da vidimo ko će biti. Jer sad opet je politika ga postavila, novog predsjednika VSTV-a. Evo vidimo, haos je u državi što se tiče oko pravosuđa, niko se ne oglašava, on ne smiju da se oglasi. Pa jedan također od značajnih nalaza Pribeove komisije jest upravo Visoko sudsko tužilačko vijeće, reforma njegova, novi zakon i tako dalje. Evo vidimo kako se reformisali. To je najveći problem, VSTV je najveći problem. Radili su novi zakon o VSTV-u i znate šta se samo realizovalo iz tog zakona, povećane su plate. I ništa više nije urađeno. Kad je u pitanju trošenje van budžetski ovih fondova koji su dati za određene namjenska sredstva za određene reforme, tu je nadležno tijelo koje se zove OLAF. Evo čitamo u vijestima iz regiona da je OLAF vrlo aktivan u nekim krupnim aferama u Hrvatskoj. Vidim da se i u Srbiji pozivaju stručnjaci iz OLAF-a da dođu, a prije svega glavna ova tužiteljica Laura Koveši koja je reformirala kompletnu rumunsku scenu, političku scenu, gdje je preko 600 političara i službenika bilo pohapšeno, a preko 10.000 je bilo u procesima za korupciju i ona je sada glavna evropska tužiteljica. Da li mislite da Laura Koveši treba i nama da pomogne ovdje i da da impuls ovim našim tužiocima kojih, slažem se, ima časniji, pošteniji, ali nekako kao da se boje nečega da rade svoj posao? Normalno da se slažem, jer oni, ti pošteni sudije i tužioci, nikada ovo neće prijaviti u Brisel. Evo ja idem kao građanin, jedan kao oštećeni građanin, da to prijavimo. Znači oni se boje vjerovatno za funkcije, puno je tu i duboke države i prijetnji, ja to znam na svojoj koži. Tako ali ima ljudi koji se ne boje i koji mogu svjetla obraza otići i sve ovo ispričat pred bilo kojom komisijom i pred bilo kojim autoritetom. U svrhu da nam pomognu, ne da nekoga sada ovdje oni dođu da zatvaraju, ali da ohrabre domaće tužioce da onda uspostave vladavinu prava i da uspostave zakonodavstvo kako bi trebalo biti za svakog čovjeka. Mi ćemo samo tražiti da pomognu, da urade novi izvještaj, evo mi se ne bojimo. Ovi što se boje neće nikada ni prijaviti, ali evo ja bih volio da me neko demantuje, da kaže da nije istina ovo oko seminara što ja pričam, da se tu dijele dnevnice i da se dijele plakete koje nisu zaslužili i kako se postavljaju i sudije i tužioci. Evo, lijepo ste rekli, treba pozvati neovisnu komisiju da proprate utrošak sredstava. Samo nek provjeri. I 10 miliona eura da vidimo u reformi pravosuđa gdje su otišli. Ali evo nek me demantuje ili predsjednik. Jer rezultati su loši. To ne trebamo više kriti, to moramo javno pričati, moramo prijavljivati sve ono što znamo i što imamo argumente i dokumente i moramo zajednički ovdje izvojevati veliku pobjedu. Vladavina prava je pobjeda svih nas. U Briselu treba da znaju, mi smo mala država, ali smo veliki problem, veliki smo teret. Jer ogromna, mi smo najkorumpiranija zemlja na svijetu. A korupcija kreće od policije i od pravosuđa. A i 70% naše granice već omeđava, je li tako, Evropsku uniju. Sa 70% strane je nama Evropska unija, Republika Hrvatska. Mi moramo i zbog migrantskih kriza i zbog svega uspostaviti vladavinu pravosuđa. Tako je, trebali bi ovi da znaju. Trebamo i upoznati. Evo ja hoću, hoćete vi, treba se još neko naći ko hoće. A oni neki istraže, evo. A od ovi tražim naši da nas demantuju, da to nije tako. A nikad niko nije htio sa mnom u neku emisiju da gostuje i da kaže da ja ne govorim istinu. Oni znaju da ja govorim istinu, znaju oni da ja znam i ko su korumpirane i sudije i tužioci. Ne mogu vas pogledati u oči, Murize. Tako je. Oni znaju da vi govorite istinu, a isto tako znaju i njihovu involviranost u nečemu što je... Više puta su pozivani u emisije, nigdje se nisu odazvali. Ni glavna kantonalna tužiteljica Dalida Burzić, ni Sabina Sarajlija, ni ostali. Svi su imali priliku da govore i da me demantuju. Dragi gledaoci, u ovom kratkom, ali vrlo energičnom razgovoru sa našim i vašim Murizom Emićem, mislim da smo ovdje vidjeli da postoji hrabrost naših ljudi, običnog čovjeka. Pozivamo i naše
čestite, hrabre i tužioce i sve uposlenike pravosuđa da uzmu stvar u svoje ruke, a ne da se zakopavaju tamo u kancelarijama, zatvaraju i govore da ih se to ne tiče. Tiče se ovo svih nas, a posebno vas u pravosuđu. Pa ja mislim da ovo njih više boli, jer oni tu rade i ne mogu ništa. A ja vas da razdvojim da ima pošteni, a ima i korumpirani. Zato tiče se i njih više, jer oni ako hoće rad pošteno, a ne mogu, trebaju onda diti svoj glas. Do danas ste bili vi oštećeni, ja i neki obični ljudi, a sutra to mogu biti i oni i njihova djeca. Znači, to treba da im bude motiv. Vladavina prava mora svima nama biti motiv da se uspostavi ova država kako treba. Ovo se svakome može desiti, ali ja mislim najgore stanje je što oštećeni nema nikakva prava na sudu. Mene zastupa tužilaštvo. I evo vidimo šta mi je na kraju radilo to tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Oni sad su došli u jako nezgodnu situaciju. Oni su prije mjesec dana trebali izdati saopštenje da se obustavlja istraga, oni ga još nisu izdali. Jer su došli u nezgodnu situaciju. Htjeli su plasirati u javnost da nema dokaza, a dokaza ima. Nekako mi se čini sa tim smjenama u tužilaštvu dolaskom novog glavnog tužioca, da su stvari malo krenule na bolje. Ali mora se to i konkretno pokazati, konkretnim akcijama. Narod hoće, ljudi očekuju konkretne akcije. Ja sam imao sastanak prošle sedmice sa glavnim državnim tužiocem. Čovjek je malte ne bio šokiran nekim detaljima, a ja imam osjećaj da on hoće da radi. Da se ovo istjera, da se završi. Čovjek je tu, raspoložen je. Sad šta su tužioci njemu sve plasirali? Ajmo onda da mu olakšamo, da ga pozovemo da ide sa nama zajedno i da odemo zajedno u Brisel kad dobijemo termin, da bude i on strana u postupku, da svi zajedno dobijemo određenu pomoć kako da ovu situaciju rješavamo. Evo da mi dobijemo taj termin, ja ću pozvati sve koji su zainteresovani da krenu. Tako je. Ne samo mi, evo mnogi su oštećeni ovdje, samo da mi dobijemo termin u Briselu, a valjda ćemo ga uspjeti dobiti, pa ćemo vidjeti. Pa ja mislim, mi imamo tamo šta reći. Ja očekujem da se i diplomatija, odnosno ministar Konaković, tu uključi, jer kuće veću, da kažem, diplomatsku akciju od te koja se zove vladavina prava. Mi imamo ambasadora u Briselu, pozivamo i njega da se uključi, dajte da svi pomognemo da se konačno počne razvezivati ovo klupko koje se zapetljalo tolike decenije unazad. Ja znam da će ja teško ući u Brisel sam, kao pojedinac, ali mora i diplomatija svoje odigrati. Evo tu i Konaković, ako hoće da odreaguje, neko odreaguje, i ambasador, neko mora otvoriti ta vrata. A ja mislim da je to diplomatija koja zna kakvo je stanje u državi i ako im je stalo do ove države i vladavine prava, trebali bi oni to da učine. Pa dobro, ja bih vam ovdje, evo, da kažem, da naglas razmišljam, ne trebamo mi čekati samo na domaće, treba i pozvati na domaće zvaničnike, ali ja sam siguran da u Evropskoj uniji ima ljudi koji budno prate situaciju i razvoj situacije u Bosni i Hercegovini. To su prije svega diplomate iz Republike Hrvatske, kojima je prije pa Slovenije, pa da onda gore govorimo Njemačke, Austrije i tako dalje, koji će jedva dočekati ovakvu jednu inicijativu da oni se direktno kroz parlament i kroz institucije Evropske unije uključe prije svega u jačanje vladavine prava, a onda i kontrolu budžetskih sredstava, desetke miliona eura koji su ovdje utrošeni u takozvanu reformu pravosuđa. Dobro ste to rekli, ali ja mislim treba upoznati njih kako se troše pare, zašto se troše, a da je stanje sve gore i gore u pravosuđu. Oni urade poneki slučaj koji nije toliko bitan, zamažu oči ljudima i kao evo radi pravosuđe. Ne radi ono još ništa. Imamo 2-3 slučaja koja treba riješiti i onda tek mogu reći da radi pravosuđe. Slažem se, Murize, hvala vam i dragi gledaoci, evo čuli ste i mislim da ste mogli vidjeti da ovakva koncept emisije pronalazi rješenja. Mi samo nismo tu da uočimo krizu, da kritikujemo, na što imamo i građansko pravo, nego i da ponudimo rješenja onima koji su hrabri, koji će ta rješenja dobronamjerno prihvatiti i zajedno sa nama raditi u svrhu interesa svih građana Bosne i Hercegovine. Hvala vam za vašu pažnju. Hvala i vam.